Druga sednica Skupštine opštine Stara Pazova održana je u prisustvu 51 od 53 odbornika, a usvojeno je svih 17 tačaka dnevnog reda. Odbornici su usvojili izveštaj Mandatno-administrativne komisije o dodeli 4 mandata, pretres odluke o završnom računu budžeta opštine za prošlu godinu i sprovođenju javnog konkursa za izbor direktora javnog urbanističkog preduzeća Urbanizam. Također je usvojena i izmena kadrovskog plana opštinske uprave i opštinskog pravobranilaštva, ugovor o izboru privatnog partnera i javno-privatnog partnerstva za izgradnju i održavanje putne infrastrukture, informacije o žetvi za 2024. godinu i informacije o stepenu usklađenosti planiranih i realizovanih aktivnosti iz programa javnih preduzeća čiji je osnivač opština Stara Pazova. Prema 9. i 10. tački dnevnog reda kompleks stadiona na Golubinačkom putu ući će u vlasništvo opštine Stara Pazova kao i zemljište u vlasništvu crkve, odnosno države, za potrebe vrtića. Zatim je izglasano i rešenje o imenovanju nadzornog odbora javno-komunalnog preduzeća Toplana Stara Pazova, o članovima školskog odbora škole Simeona Ranicki, o imenovanju člana upravnog odbora predškolske ustanove Radost i izmena rešenja i obrazovanja Saveta za mesne zajednice i opštinskog štaba za vanredne situacije. Odbornici su usvojili i predloge odborničkih grupa za obrazovanje stalnih i posebnih i tela Skupštine opštine i to Saveta za budžet i finansije, urbanizma, komunalne delatnosti i zaštite životne sredine, društvene delatnosti, statutarne komisije kao i komisije za predstavke i žalbe, za izbor i imenovanje, za rodnu ravnopravnost kao i saveta za mlade. Najveću pažnju odbornika privukao je pretres odluke o završnom računu budžeta opštine Stara Pazova za prošlu godinu, kao i pitanje poljoprivrede i putne infrastrukture. U okviru ovih tačaka raspravljalo se o raznim temama, od rasvete, kanalizacije pa do školstva, sporta, ekologije. Na kraju su predata odbornička pitanja u pisanoj formi.